Srbija je u prethodnih 8 meseci uradila mnogo više nego u prethodnih 8 godina. I Evropska unija bi trebalo da nagradi Srbiju i njene građane, jer su to zaslužili, izjavio je danas prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. Da li su Zaječaru bile neophodne privremene mere, odnosno da li je zreo za novu, ozbiljnu i odgovornu gradsku vlast? Među mnogim dokazima danas podsjećamo na istorijat vrtića Svitac. Vlada Srbije i grad Zaječar ulagaće više u školski sport i pravilan razvoj dece, istakao je Saša Mirković, pomoćnik ministra saobraćaja, na otvaranju Međunarodne konferencije o zdravlju i sportu u Zaječaru. U Zaječaru sutra pretežno sunčano, a najviša dnevna temperatura 30 stepeni. Dobroveče, ovo je Rezime bez televizije. Moje ime je Danijela Mladenović-Radanović. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić izjavio je danas da je Srbija u prethodnih 8 meseci uradila mnogo više nego u prethodnih 8 godina i da smatra da bi Evropska unija trebalo da nagradi Srbiju i njene građane jer su to zaslužili. Na konferenciji o borbi protiv korupcije u Beogradu Vučić je najavio da će do 15. juna biti doneta strategija za borbu protiv korupcije i da time očekuje da i poslednji uslov, odnosno posao koji Srbija treba da uradi na evropskom putu, a u korist svojih građana, bude ispunjen. Mislim, i ovo ne govorim zbog toga da bih se nekome u Srbiji dopao, mislim da bi bilo važno, to govorim sad pred vama, uvaženi komesare File, pred vama uvaženi domaćini, pred vama uvažene ekscelencije, da je Srbija u prethodnih 8 meseci, drznuću se da kažem, uradila mnogo više nego u prethodnih 8 godina. I znam da, iako ne morate da se javno saglasite sa time, znam da mnogi od vas to tako misle. Ja bih vas samo zamolio da Srbija zbog svojih napora, zbog svog rada, zbog svog angažmana, pa čak računajući i na činjenice da smo negde nešto ispustili, da negde nešto nismo uradili, ne bude kažnjena, već za naš trud i rad bude nagrađen, jer građani ove zemlje su to zaslužili. Evropski komesar za proširenje Štefan File poručio je danas u Beogradu da je otvaranje pristupnih pregovora Srbiji na dohvat ruke, a da su ključni elementi za napredak ka Evropskoj uniji borba protiv korupcije i kriminala. Otvarajući konferenciju posvećenu pokretanju zajedničkog projekta Evropske unije i Saveta Evrope u cilju jačanja kapaciteta za borbu protiv korupcije u Srbiji, File istakao da je politička volja ključni element u borbi protiv korupcije i da građani Srbije moraju da znaju da niko nije iznad zakona. Celokupna srpska vlada je dokazala u skladu sa zakonom, a uz našu pomoć, istrajnost u svojim reformama i preporukama. Zadovoljan sam vašim premijerom Vučićem i zbog toga i čestitam na njegovoj političkoj upornosti. Verujem da ćete moći da iskoristite tu šansu. Postignuti sporazum treba sprovesti kako bi na samitu u junu bio bezuslovno određen datum za početak pristupnih pregovora. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je danas da Srbija mirno očekuje odluku Evropske unije o otvaranju pregovora o članstvu i da je siguran da će u junu ili svakako do kraja ove godine taj cilj biti ispunjen. Evropski komesar Štefan File poručuje da je za Brisel ključno da u sprovođenju briselskog sporazuma učestvuju svi koji su tim sporazumom obuhvaćeni. Predsednik Nikolić je rekao da vlada ima pravo da proveri podršku građana sporazumu sa Prištinom na referendumu, ali istakao da je srpska zajednica na Kosovu i Metohiji, posebno na severu, tim sporazumom obezbedila više prava nego što je do sada uživala. Da li su Zaječaru bile neophodne privremene mere, odnosno da li je zreo za novu, ozbiljnu i odgovornu gradsku vlast? Među mnogim dokazima koji ovo pitanje potvrđuju, Best televizija izdvojit će od danas nekoliko. Jedno ime u gradu Zaječaru pomalo je zaboravljeno. Ne bi se za njega ni čulo da se nekada davno u interesnoj sferi tadašnje političke stranke Nove demokratije, a možda i pre toga, ne znamo pouzdano, nisu upoznali, izbližili, pa i okumili bivši gradonačelnik Boško Ničić i većinski vlasnik DOO Kolubara iz Mionice Miroslav Stefanović. Prijateljstvo i međusobno uvažavanje prerasli su i u biznis aranžmane, pa je nekako logično bilo da ova firma bude na nekoliko tendera najozbiljniji ponuđač, bilo da je reč o projektu ili izvođenju radova.
Posebno je to intenzivirano krajem 2010. godine, i mada je svojevremeno Ničić izjavio da zakonom nije zabranjeno poslovanje sa kumovima, što niko nije ni rekao, Zaječarcima je ipak bilo jasno da to ne može biti puka slučajnost. Da krenemo danas od vrtića Svitac, za koji je najbolji projekat ponudila baš Mionička kolubara kuma Stefanovića. Nikada se nije saznalo zbog čega, ali osim osnovnog ugovora koji su potpisali tadašnja ministarka za NIP Verica Kalanović u ime suinvestitora Boško Ničić i izvođača radova Boban Banković, direktor građevinskog preduzeća Banković Crna Trava u visini od 85,7 miliona dinara, posle dužeg vremena, 13. marta 2012. sklopljen je još jedan ugovor na blizu 13 miliona dinara za nekakve dodatne radove. Ovaj dodatak isplaćen je iz gradskog budžeta. Pošto je vrtić i pored upozorenja izgrađen iznad kanalizacionih cevi, a upotrebnu dozvolu potpisali u lokalnom odeljenju za urbanističke poslove jer niko drugi nije hteo, Ničić ga je svečano, sad doduše preko godinu dana zakašnjenja, ali tik pred izbore u maju prošle godine otvorio. Bez televizije sve to vreme zabranjen je ulazak u ovaj objekat. Nadamo se da će se i ta vrata uskoro otvoriti. Da li je bilo, blago rečeno, mutnih poslova u finansiranju i dofinansiranju Svica, očekujemo da počnu da ispituju nadležni organi. Prema evidenciji Zaječarske filijale Nacionalne službe zapošljavanja, bez posla je nešto više od 15.000 lica, najviše u Zaječaru čak 7.800 osoba. Broj nezaposlenih u ovoj filijali i ispostavama u Knjaževcu, Boljevcu i Sokobanji je u blagom porastu u odnosu na kraj prošle godine. U Zaječarskoj filijali pripremljeno je 11 programa zapošljavanja, a kvote i programi sa odgovarajućim kriterijumima objavljeni su na oglasnim tablama. U drugoj polovini maja biće održani sajmovi zapošljavanja u Zaječaru i Knjaževcu, dok je 14. maja sajam profesionalne orijentacije u Zaječaru. Elektroprivreda Srbije zaključila je ukupno oko 110.000 sporazuma o reprogramu duga za električnu energiju u ukupnom iznosu od 7 milijardi dinara, a pritom su otpisane kamate od 1,3 milijarde dinara, izjavio je danas Tanjugu pomoćnik direktora za distribuciju u EPS-u Željko Marković. Na području Zaječarskog elektrotimoka ugovore za reprogramiranje dugova na više mesečnih rata potpisalo je 4.900 potrošača. Iz Elektroprivrede Srbije poručuju da rok za reprogramiranje zaostalih dugovanja više neće biti produžavan, a sporazum se raskida ukoliko potrošač ne izmiri dve uzastopne rate. Sada vas slikom vodimo u Negotin. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Negotin odbornici su jednoglasno usvojili odluku o donošenju programa zaštite životne sredine, o izradi strategije ruralnog razvoja opštine, kao i izmenu i dopunu odluke o dodeli nagrada i javnih priznanja povodom Dana opštine. Imenovani su i članovi upravnog i nadzornog odbora pojedinih opštinskih institucija. Odbornici Skupštine opštine Negotin usvojili su odluku o programu zaštite životne sredine u naredne 4 godine. Predsednik opštine Negotin, magistar Milan Ruković, istakao je da je opština do sada u cilju očuvanja životne sredine podržala i pilot projekat javno-komunalnog preduzeća. Kroz ovaj program mi pokušavamo da to uredimo kroz pravne okvire, da što manje problema imamo teritoriju opštine Negotin u ovoj oblasti. Većinom glasova usvojena je izmena i dopuna odluke o dodeli nagrade i javnih priznanja, tako da se plaketa opštine Negotin može dodeliti domaćim i stranim pojedincima, gradovima ili institucijama za doprinos u afirmaciji i promovisanju Negotina. Na sednici je usvojena odluka o izradi strategije ruralnog razvoja. Doneli smo odluku o pokretanju postupka izrade strategije ruralnog razvoja od 2013. do 2018. godine. Opština Negotin je pre svega poljoprivredna opština, turistička opština. Pa ako smo turistička opština, onda mora donesemo neku strategiju razvoja koja je vezana za turizam, da znamo čime raspolažemo, kakvim kapacitetima, šta je ono što možemo da ponudimo domaćem i stranom gostu, i to su sve one bitne stvari da bi mi kao lokalna samouprava znali u kom pravcu da usmeravamo sredstva iz budžeta. Na današnjem skupštinskom zasedanju u Negotinu usvojena je i odluka o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom, kao i dopuna odluke o utvrđivanju cene komunalnih usluga. Na sednici su imenovani i članovi upravnog i nadzornog odbora u više opštinskih institucija. Vi gledate Rezime bez televizije, a u nastavku emisije objavljujemo. Tokom predstojećih praznika policija najavljuje kontrole saobraćaja, posebno prekoračenja brzine i korišćenja alkohola.
Osnovci Zaječarske škole Ljuba Nešić po tradiciji preuskršnjih praznika organizovali su prodajnu izložbu oslikanih jaja. U Zaječaru je danas održana međunarodna konferencija kojoj prisustuje više od 80 učesnika iz Rumunije, Bugarske i Timočke krajine. Sportski radnici i profesori fizičkog vaspitanja razgovarali su o zdravlju i sportu u kodeksu Evropske škole. Učesnici konferencije sutra će obići znamenitosti Zaječara i posetiti specijalnu bolnicu za rehabilitaciju u Gamzigradskoj banji. U narednom periodu vlada Srbije i grad Zaječar ulagaće više u školski sport i razvoj dece. Istako je Saša Mirković, pomoćnik ministra saobraćaja, otvorivši prvu međunarodnu konferenciju o zdravlju i sportu u kontekstu Evropske škole. Pre svega, hvala vam što brinete o našoj deci. Kad kažemo našoj, mislimo deci svih nas. I još jednom vam hvala što ste u ovolikom broju došli. Pozdravljam vas i evo, proglašavam skup otvorenim. Bojko Stanković, organizator konferencije, kaže da je osnovni cilj stvaranje osnova za saradnju između organizacija i sportskih institucija Rumunije, Srbije i Bugarske. Ovo je prva konferencija, naravno da i na ovoj konferenciji prezentiraće se stručni radovi iz oblasti sporta i fizičke edukacije, a na narednim susretima, nešto da se zove simpozijum, i sigurno bit će i više naučnih i stručnih radova što će dati doprinos razvoju sporta ovog regiona, da kažemo, Balkana, a pre svega kod dece i omladine. Na konferenciji su svoje stručne radove predstavili prosvetni i sportski radnici. Želja organizatora je da naredna konferencija bude održana u Krajovi. Učesnici konferencije razgledat će sutra znamenitosti Zaječara, a bit će gosti iz specijalne bolnice za rehabilitaciju u Gamzigradskoj banji. U Srbiji je prošle godine u saobraćajnim nesrećama poginulo oko 650 ljudi, a razlozi su uglavnom bili brzina i pijanstvo, pokazuju istraživanja Agencije za bezbednost saobraćaja. Tokom predstojećih praznika policija najavljuje neprestane kontrole prekoračenja brzine i korišćenja alkohola i psihoaktivnih supstanci tokom vožnje. Na srpskim drumovima i dalje se gine zbog prebrze vožnje ili alkoholisanosti. Ipak za protekle 4 godine, koliko se primenjuje zakon o bezbednosti saobraćaja, nesavesnih vozača na zaječarskim putevima sve je manje. Alkohol ne dolazi u obzir, mislim, to naročito po ovim vrućinama. To je ubistvo, to treba kažnjavati i zatvarati. Ne znam, čujem da neki duvaju, pišu im tamo koliko ima alkohol i pušti ga ide kući. Mislim, po meni to nije rešenje, znači odmah ga isključiti saobraćaj i to je to. A o prekoračenju dozvoljene brzine kretanja? Pa to može se toleriše malo. Koliko malo? Pa 10-15%. Jel da ima 20-30 na sat, ko to da ispoštuje? Pa prava stvar za akciju, treba se poštuje to, ipak je to bezbednost u saobraćaju i to. Mislim da to nije u redu, nije u redu ni da se vozi u alkoholisanom stanju, nije u redu ni da se prekoračuje brzina. Znači, zbog toga i postoje ti propisi, te propisane brzine, da bi se poštovali. Novčane kazne za prekoračenje brzine kreću se od 5 do 30.000 dinara, ali je predviđena i zabrana upravljanjem vozila od najmanje 30 dana. Pošto se već duže vreme sprovodi takozvani novi zakon o bezbednosti saobraćaja, vozači su otprilike imali mogućnost, neki koji nisu poštovali ove odredbe, da osete to na svojoj koži, pa tako najverovatnije su preneli iskustvo drugim vozačima, tako da polako se ovaj prekršaj dovodi u normalu. Za vožnju pod dejstvom alkohola sa više od 2 promila alkohola u krvi predviđene su novčane kazne od 100 do 120 hiljada dinara, ali i niz drugih zabrana. Za ovaj prekršaj takođe propisano je obavezno zadržavanje. Zadržavanje traje u prostorijama policije do 12 časova. Takođe, ovaj saobraćajni prekršaj propisuje i zaštitnu meru zabrane upravljanja motornim vozilom, kao i 14 kaznenih poena. Saobraćajni prekršaji koji se odnose na prekoračenje brzine snimaju se savremenim radarskim uređajima, podsjeća Filipović, i dodaje da vozači ne moraju biti zaustavljeni na licu mesta, već im na kućnu adresu može stići poziv sa fotografijom i podacima o prekršaju. Osnovci škole Ljuba Nešić u Zaječaru po tradiciji preuskršnjih praznika organizovali su prodajnu izložbu oslikanih jaja na gradskom skveru.
Ovoga puta prikupljeni prihod upotrebit će za školski materijal i pomoć siromašnim drugarima. Uskrs je najveći hrišćanski praznik u godini koji slavi radost, ljubav, poštenje i koji donosi niz narodnih običaja i verovanja. Ofarbano jaje je odlika prestojećih praznika, a učenici su ukrasili uz puno mašte i originalnih ideja. Danas prodajemo sa školom za Uskrs da bi skupili pare za Vidovdan. Mi prodajemo jaje i od tog džeparca skupljamo pare da kupimo loptu i mnogi stvari. Uz jedno jaje može da se dobija korpica od 100 dinara. Ovo je 18. put kako učenici škole Ljuban Nešić organizuju uskršnje akcije humanitarnog karaktera. Cilj ovakvih akcija je da se deca uče tradiciji i humanosti, istakla je Velika Stanković, učiteljica. Pa ova je naša tradicionalna akcija uskršnja. Odvija se već 18 godina. Deca tokom školske godine prave ukrasne predmete posvećene Uskrsu. Onda ih mi ovako prodajemo, ulepšamo dan dečacima. Mogu da kupe lepe stvari, deca uživaju u tome, prodaju, nauče da cene svoj rad i da za svoj rad mogu i da zarade. Jaja, kolaži, korpice i razni drugi ukrasi bili su zanimljivi prolaznicima koji su dečiji trud i osmehe nagradili novcem i pohvalama. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra slave Lazarevu subotu ili Vrbicu, pripremajući se u posljednjoj nedelji posta za najveći hrišćanski praznik Uskrs. Taj dan se slavi kao Lazareva subota jer se smatra da je tog dana Isus vaskrsao Lazara iz groba. Vrbica je uvek subotom, dan uoči praznika cveti koji je nedelju dana pred Uskrs. Lazareva subota je praznik dece kada ih majke dovode u crkvu svečano obučene gde im kupuju zvončiće i stavljaju oko vrata dok mlade vrbove grančice nose kućama i stavljaju pored ikona. Ovih dana su aktuelni ratarski radovi i poslovi u voćnjaku i preporučuje se zaštita od raznih bolesti i štetočina. Stručna služba Agromarket preporučuje svoje preparate kako bi biljka bila tolerantnija i otpornija na stresne uslove, štetočine i bolesti. U vezi sa tim tretmanima, preporuka iz stručne službe Agromarketa je da se upotrebe uz standardne pesticide i proizvodi koji su stimulatori cvetanja, oprašivanja i oplodnje. U paleti proizvoda Fitoferta postoji proizvod koji se zove Fitofert Humistart. To je zapravo 6-u-1 proizvod. Proizvod sa visokim biostimulativnim sposobnostima, zapravo funkcijama, sadrži u sebi kompleks huminskih, fulvinskih, aminokiselina, ekstrakta algi, kompleks svih mikroelemenata u helatnom obliku i naglašen sadržaj fosfora. Tako da je to jedan koktel koji jako stimulativno deluje na biljku u tim početnim fazama razvoja, širokog je spektra delovanja, tako da se primenjuje u svim vrstama, konkretno u voću, ide u kombinaciji sa Bormaxom, preparat Bormax 20, koji je pomoć u stimulaciji cvetanja, oprašivanja i oplodnje kod voća. Jako dobre rezultate pokazuje u proizvodnji cveća, kao što vidimo oko nas, upotrebljavanje i u ovoj proizvodnji, koristi se u proizvodnji rasada povrća u koncentraciji od 0,3% zalivanjem ili 0,7-0,8% preko lista na svakih nedelju dana. Humisuper je primereniji cenovno za ratare. Sada su aktuelni radovi u ratarstvu u pšenici. Najviše prskaju se pšenice protiv korova, herbicidima, prskaju se protiv bolesti, fungicidima, insekticidima po potrebi zbog gleme i tako dalje, žitnog bauljara. U kombinaciji sa svim tim pesticidima poželjno je primeniti preparat Humisuper u količini 3-5 litara po hektaru. A sada o novini u našoj medijskoj kući. Drugi program radio televizije Zaječar zvanično je krenuo sa radom. Kvalitetan filmski i serijski program, kao i najbolje domaće i strane spotove, korisnici kablovske televizije u Zaječaru mogu pratiti na 41. kanalu. Najbolji domaći i strani filmovi, najgledani spotovi i nezaboravne domaće serije na jednom mestu. Korisnici kablovske televizije na 41. kanalu od danas mogu pratiti novi program radio televizije Zaječar. Svakog dana moći ćete da vidite 4 filma, od toga 2 strana, premijerna i 2 domaća filma. Koncert iz naše arhive, emisije koje su snimane u radio televiziji Zaječar, da se podsjetimo na neke stare dane. I naravno, bit će tu puno muzike, koncerata i svega onoga što ljudi žele da vide.
Po istraživanjima GSS medije pokazalo se da je Best televizija najgledanija regionalna televizija u dijaspori i ja se iskreno nadam da ćemo sa kanalom RTZ televizije napraviti isti taj uspeh. Programsku šemu novog kanala možete pronaći na zvaničnom sajtu Best televizije www.tvbest.rs. A večeras na novom programu Radio televizije Zaječar pogledajte domaći film Bal na vodi i strane filmove Premlada za smrt i XXL. Pre prognoze, koja reč o listu naše novine, koje u vikend izdanju donose tekst pod naslovom Dinkić spiskao 32 miliona evra na hotel koji zvori prazan. Luksuzni hotel izgrađen od državnih para, a po zamisli ministra financija Mlađana Dinkića, veći deo godine je savlasno prazan. Zbog njegove gradnje došlo je do erozije zemljišta i narušavanja ekosistema. Vojislav Koštunica u ekskluzivnom intervju za Naše poručuje da referendum treba da odluči o sudbini Srbije. Naše novine još pišu i da su Srbi deveti u Evropi po gojaznosti. A što se vremena tiče, predstoji nam topao vikend. Da, čujemo detalje. Proizvodi mladost. Stvoreni sa toliko energije, mašte i znanja da ih s pravom možemo smatrati umetničkim delima. Umetnost gradnje, imperativ trajanja. U subotu na Balkanu pretežno sunčano i veoma toplo. Samo će na zapadu i severozapadu poluostrva i u oblasti severnog Jadrana biti promenjivo oblačno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Dnevna temperatura od 20 stepeni u Ljubljani do 30 stepeni u Beogradu. U Srbiji sunčan i veoma topo prvi dan vikenda. Popodne i krajem dana očekuje se lokalni razvoj oblačnosti, ponegde sa lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom u planinskim predelima i na zapadu zemlje. Najviša dnevna temperatura od 27 do 31 stepen. U Zaječaru pretežno sunčano u subotu. Duvaće slab jugoistočni vetar, najviša dnevna temperatura 30 stepeni. U nedelju slično vreme. Kardiovaskularnim bolesnicima se i dalje savjetuje izvesna opreznost zbog ekstremno toplog vremena za ovo doba godine. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu glavobolje i poremećaja sna. Preporučuje se adekvatno odevanje i smanjenje fizičkih napora. I još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Srbija je u prethodnih 8 meseci uradila mnogo više nego u prethodnih 8 godina i Evropska unija bi trebalo da nagradi Srbiju i njene građane jer su to zaslužili, izjavio je danas prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić. Da li su Zaječaru bile neophodne privremene mere, odnosno da li je zreo za novu, ozbiljnu i odgovornu gradsku vlast? Među mnogim dokazima danas podsjećamo na istorijat vrtića Svitac. Vlada Srbije i grad Zaječar ulagaće više u školski sport i pravilan razvoj dece, istakao je Saša Mirković, pomoćnik ministra saobraćaja, na otvaranju Međunarodne konferencije o zdravlju i sportu u Zaječaru. Pratili ste rezime Best televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.